Berba voća ove godine počela je ranije. To je uslovljeno vremenskim prilikama, kažu stručnjaci. Završena je berba maline, ali proizvođače očekuju drugi radovi na njihovim gazdinstvima. Odmah nakon berbe je potrebno, međutim, naravno i sada nije kasno, ukoliko to nije urađeno, a u većini slučajeva nije urađeno, ovaj, da se iseku lastari koji su doneli rod, znači ovi od prošle godine, i oni bi trebali da se iseku do zemlje, Po pravilu bi trebalo da se iznesu nakon jednog do dva dana da malo svenu, tako da se ovi mladi naviknu na visoke temperature. Potrebno je da se izvrši i proreda izdanaka koji treba da daju rod u narednoj godini. Naravno, tu je isto obrada zemljišta, uništavanje od ovaj korova i po potrebi neko minimalno ljubranje je trebalo da se obavlja tokom letnjeg perioda za malinu, odnosno to isto ili slično trebalo bi da bude za kupinu, ali to bi trebalo negde tokom septembra meseca, obzirom da je još uvek ovaj, berba kupine u toku ili se privodi kraju. Završena je i berba jagoda. Osim navodnjavanja po potrebi, obavezno je uklanjanje stolena ili živića. Posle berbe jabuke, kruške, trešnje, također je potrebno raditi na održavanju voćnjaka. Gde je berba završena? Znači, to se odnosi na trešnju, na ranije sorte mm. ove, jabuka, krušaka, odnosno ranije sorte šljiva. Jednostavno, tu može da se odradi ta neka letnja rezidba ili da kažem ova kasno letnja rezidba. Od, znači, oni koje su grane i grančice oštećene, mehanički, znači neka proreda, u celini ništa drugo. Naravno, da se održava ovaj zemljište znači, u Jalovom ugaru, bez korova, sa džubrenjem, znači da kažem možda je malo rano, ali otprilike od druge polovine septembra. Osim velikog broja zasada šljive, na teritoriji Pirota ima i oko 10 hektara mladih zasada oraha. U Beloj Palanci prednjače zasadi trešnje na oko 70 do 80 hektara. U Babušnici je najviše zasada jagodastog voća, kupina, borovnica, aronije. A u okrugu je povećano i interesovanje za gajanje leske, kaže Svetozarević.